U Banjalučkom osnovnom sudu završeno je pripremno ročište po tužbi ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača, bivšeg direktora policije Darka Ćuluma i bivšeg načelnika uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Srpske Darka Ilića protiv Davora Dragičevića radi naknade štete za klevetu. Oni od Dragičevića traže da im na ime učinjene štete isplati po 8.000 maraka. Više informacije ima naš novinar Radoš Krstojević. Radoše, na današnjem pripremnom ročištu Osnovni sud u Banja Luci prihvatio je sve dokaze koje je predložila odbrana tuženog Davora Dragičevića. Tako će na glavnom pretrazu koji je zakazan za septembar ove godine biti saslušano više svjedoka, a sud je također prihvatio da bude prikazano i na desetine materijalnih dokaza. Po ovom osnovu, zbog toga advokat Davora Dragičevića, Dragan Tolimir, smatra da će odbrana uspjeti dokazati da je Dragičevićeva izjava, u kojoj pominje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, a zbog koje je na kraju krajeva i tužen, bila kritika rada ove institucije, sve zbog nerazjašnjenog ubistva njegovog sina Davida Dragičevića. Nakon četiri pripremna ročišta po tužbi aktuelnih i bivših funkcionera Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragana Lukača, Darka Ilića i Darka Ćuluma protiv Davora Dragičevića za klevetu, zakazano je glavno ročište. 28. septembra, 6. oktobra i 12. oktobra ove godine bit će održana tri glavna pretresa. Osnovni sud u Banja Luci prihvatio je sve dokaze koje u ovom slučaju predložila odbrana tuženog. Prihvaćeno je saslušanje 9 svjedoka, prihvaćeno je saslušanje preko 50 materijalnih dokaza. Prihvaćeno je da se očitaju svi snimci koji su sačinjeni u vezi sa prvo sa famoznom konferencijom, zatim sa izjavama pred anketnim odborom. Među 9 svjedoka za koje je Davor Dragičević tražio da budu pozvani na svjedočenje je i Želimir Lepir, bivši glavni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, koji je vodio istragu u slučaju ubistva Davida Dragičevića. Advokat Dragan Tolimir ističe da je poziv Lepiru sada opravdan jer on nije više tužilac. Zatraženo je da se sasluša Đorđe Rađen, za koga sam ja prošli put, kad sam dao izjavu, rekao da je netragom nestao, da se više ne nalazi u Bosni i Hercegovini. Mi imamo saznanja gdje se nalazi i smatramo da je on tamo sakriven upravo zbog ovog krivičnog postupka koji se vodi. Kao dokazni materijal prihvaćen je stav vještaka Vojno-medicinske akademije u Beogradu, koji je vršio reobdukciju tijela pokojnog Davida Dragičevića, koji je utvrdio da je kod reobdukcije bilo u izvještaju navedeno niz nekih grešaka. On smatra da do smrti nije došlo na način kako je to opisano, nego na drugačiji način koji ukazuje upravo na ono što je Davor izjavio u ovoj svojoj izjavi. Da se radi o osnovama sumnje, da je najvjerojatnije tu došlo do smrti koja je uzrokovana djelovanjem nekih lica koja su imala veze sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. S obzirom na to da je sud prihvatio predložene dokaze, Dragan Tolimir smatra da će odbrana uspjeti dokazati da je izjava Davora Dragičevića bila kritika upućena vlasti i državnim organima zbog nerazjašnjenog ubistva njegovog sina Davida. A dok se čeka na početak ovog suđenja, članovi neformalne grupe Pravda za Davida okupili su se ispred osnovnog suda sa porukom kada će biti suđen ubicama Davida Dragičevića, ali i onima koji su na bilo koji drugi način učestvovali u zataškavanju ovog krivičnog djela.